بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio i srca naša okrenuo prema mjestu koje je on na dunjaluku najviše voli, a to je mešćid, odnosno džamija. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, koji nas je naučio da uzvišeni Allah daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli. A vjeru daje samo onima koje on uzvišeni zavoli. I zato nemojte da nikada, nikada u vašem životu mjerilo nečije blizine sa Allahom bude to koliko dunjaluka ima. Salavat i selam poslanikovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Hvala Allah pa nas je počastio da ustrajavamo na ovom druženju i mi molimo gospodara da nas učini od onih koje će poslanik sallallahu alaihi ve sellem na sudnjem danu prepoznati kao one koji su njega voljali, koji su njegov sunnet u životu koliko su mogli slijedili, primjenjivali, i da nas on zovne okrilje svoja kobog dana dan kada ni metak ni sinov neće koristiti. Naša halka hadisa je navika i obaveza koju smo sebi uzeli da je slušamo i da pokušavamo da se kroz nju odgajamo. Od sljedeće sedmice, ako bude, pošto se i sat pomjera, halka će biti za jaci namaza, tako da će možda biti praktičniji malo. Pa, s obzirom da zna biti često i gužva ovdje, pošto jacija onako malo i duže traje dok se organiziramo, možda možete klanjati jaciju nekad i u nekoj obližnoj džami također, pa nakon jacije doći ovdje na naše predavanje i druženje. U svakom slučaju, čovjek će biti proživljen, čovjek će umrijeti onako kako bude živio, a bit će proživljen onako kako je umro. Naše nastojanje, naš trud je, naša želja i dova je da mi živimo onako kako je Allah zadovoljan. Pa ako bude živio onako kako je Allah zadovoljan, on će te uzeti sebi onako kako je on zadovoljan i on će te proživjeti, on zadovoljan s tobom. I zato u ovom životu ne smiješ da postaviš veći cilj sebi od cilja da Allah bude zadovoljan s tobom. Nema većeg cilja, nema veće želje, nema veće dove, nema većeg nastojanja od toga da Allah bude zadovoljan sa tobom. Kad to dobiješ, sve ostalo ćeš dobiti lako. Ako to ne dobiješ, sve ostalo nema vrijednost. I u tom pravcu mi dolazimo ovdje i nastojimo da se mijenjamo i odgajamo, jer da bi Allah bio zadovoljan sa nama, moramo biti od ljudi koji se njemu približavaju. Prvi korak prema Allahu je najvažniji, jer jedan korak prema gospodaru znači 10 koraka gospodara prema nama, u prenesenom smislu. U smislu da će ti zbog jednog tvog dobrog djela Allah 10-orostruku nagradu dati. Da će te zbog jednog tvog dobrog djela gospodar 10-orostruke blagodati povećati. Da će te sačuvati kad te svi ostavi, da će te pomoći kada pomoć ne budeš ni od kog očekivao. To je uvjerenje koje ti kao musliman i muslimanka nosiš sa sobom. Ali bitno, braćo i sestre, da nikad ne mislimo da smo toliko dobri da ne možemo biti bolji. I zato nam je Allah dao poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, da bi nam on svojim primjerom, svojim načinom života, svojim riječima i porukama koje nam je ostavio, kazao ovako se dolazi do Allahovog zadovoljstva. Mogao je gospodar da nama dadne knjigu i da nam ne dadne poslanika, da spusti među nas knjigu i da kaže ovo su upute i smjernice. Ali nam je dao Resulullah sallallahu alaihi wasallam da mi preko njega naučimo kako da to u život provedemo. I dolazimo ovdje svaki put da što je moguće više ti takvi smjernica, savjeta kod sebe u životu, naše ponašanje unesemo. Nije to put koji
počinje i završava preko noći. To je put koji čitavog života traje, ali onaj ko bude bio iskren na tom putu, Allah će ga proživjeti, a ko Bog da bez jedne mahane, bez jednog nedostatka. Jer da je živio do sudnjeg dana, on bi ako Bog da uspio u toj svojoj misiji, da se odgoji, da se očisti, da bude česti, da bude ispravan, da bude pravedan, da bude onaka kakav je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zato je važnija, kao što nas ulema uči, namjera vjernika od samog njegovog djela. Nijet vjernika je bolji od djela vjernika. Jer on želi dobro, on želi hajr, želi Allahu zadovoljstvo, pa nekad i pogriješi. A nijet munafika, licemjera, je gori od njegovog djela. On djelo uljepša, pred ljudima se pokaže, uslika, prikaže, podijeli, nema, svi znaju za to. A njegov nijet je daleko od toga da sa njim želi Allahu zadovoljstvo. I zato, braćo i sestre, mladići i djevojke, preispitujte se, shodno tome šta vam je najveća želja i najveći cilj, a to ćete znat u samoći svoje sobe. To ćete znat kad najveće zanoćite i kad se sami sa svojim mislima. To ćete znat po onome šta vam naumpadne prvo kad se ujutro probudite. Shodno tome šta vam je najveća želja, znaćete i koliko ste iskreni, a koliko, ne daj Bože, munafici i licemiri. A najveća želja mora da bude, Allahu budi zadovoljan sa mnom. Smisao i želja jednog vjernika. I zato, braćo i sestre, dolazak ovdje, prije svega, odgojni moment. Ja često kažem, ponovim, ne želimo puno informacija, lako je doći do informacija. I kažu generalno da u Europi, na zapadu, u Americi, kad govori o znanju, o pojmu knowledge, nikad, kaže više sad, ne govori u fokusu, ne stavljaju informacije, nego stavljaju vrijednosti. Zato što do informacije danas lako doći. Prije to nije bilo tako, prije 200, 300, 500 godina. Da dođeš do informacije, to je problem bio. I zato je stara metoda poučavanja u školi bila uči na pamet, kaže. Bubaj na pamet. Ne razumijem ništa, ali učim na pamet. Jer bilo je teško doći do knjiga, do literature. To je prevaziđeno danas. Učenje na pamet više nema nikakvog smisla. Jer lako možeš doći do podataka, do definicija, do informacija. Šta je u fokusu? Podučavanje vrijednostima. Vrijednostima. I to je zapad shvatio zato što su svjesni da jedno društvo počiva na vrijednostima. I zato mi moramo da to shvatimo iz naše knjige. Čitava naša vjera. Kur'an i sunnet u stvari predstavlja vrijednosti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je ostavio put kako da budemo odgojeni, da budemo čisti, da budemo sretni. Na tom putu, braćo i sestre, nama su potrebni uzori. Mi imamo Muhammeda alejhi selam. Zašto je on naš uzor? Evo, spominjem u ovom uvodu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Zato što je priroda čovjeka. Primijetili ste svi na radnom mjestu, u školi kad ste bili, kad dođete sa rodbinom, da se najviše sluša, da se najviše očekuje i da se najviše svako ugleda u onoga ko ima najveće vrijednosti među njima. Može biti glasan neko ko nema vrijednosti, ali ga srca neće poslušati. Jel' tako? Ljudi se okreću, ljudi čeznu, ljudi slijede one koji imaju vrijednosti najveće. Bez obzira koliko neko glasan bio, koliko govorio da vrijedi i tako dalje. I zato, braćo i sestre, u prirodi je insana da nekog oponaša. Naša je želja da oponašamo stil života poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Čitajući jednu knjigu nedavno Resulullahu, čitam tamo jednu lijepu rečenicu koja kaže da je Allah zbog toga učinio da je poslanik, alaihi salatu ve selam, najbolji od svih ljudi, da bi mogao biti svakome uzor. Da u njemu svako ima primjera. A dva su glavna razloga zašto čovjek ne napreduje na duhovnom putu. To je nefs, njegov ego i šeitan, iblis prokleti. Dvije glavne prepreke koje te koči da radiš dobro, da budeš bolji prema roditeljima, da učiš Kur'an, da klanjaš redovno namaz, da popraviš svoje ponašanje. Dvije glavne prepreke koje Allah dao kao iskušenje su nefs, ego i iblis, odnosno šeitan. Šta je sad razlika? Razlika je u tome što iblisa, šeitana možeš da otjeraš spominjanjem Allaha. Ali ego i ono ja u sebi možeš da otjeraš tek kada odlučiš odlučno da radiš na sebi, na svojim mahanama koje treba da pretvoriš u vrline. Da izgradiš svoje karakterne osobe, da izgradiš vrijednosti u sebi. Kako ćete znati da li neki posrtaj kojeg imate nefs ili šeitan? Vrlo jednostavno. Kad na nečem padnete jednom, desi vam se, izletala vam ružna riječ, uradili ste nešto neprimjereno, kazali ste nešto, desi vam se, propustili namaz, desi vam se nešto. Ali to nije vaša odlika.
svakodnevna, to je od šeitana, nagovorio te na zlo. Kad vam upadne neka čudna, luda ideja, koja naravno nije ispravna i koja je haram, to je od šeitana, šapnuo ti ružnu misao. Ali kada stalno padaš na istim stvarima, to je onda znak da je to dio tvoga nefsa. To je dio tebe. To je dio tvoga karaktera. I zato je bitno, braćo i sestre, da učimo od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Interesantno da Kur'an Kerim opisuje da je nefs, borba s nefsom, teža nego borba sa šeitanom. Inne nefse le emaretum bisu. Nefs nagovara na zlo. Allah kad šeitan opisuje, kaže inne kejde šeitani kane daifa. Šeitanove su spletke slabe. I zato nemojte nikada kriviti šeitana za slabosti u svome životu. Nemojte kriviti šeitana za neki grijeh koji radite, za dobro koje ne radite, za loš odnos prema ljudima, za malo ibadeta u svome životu. Nemojte šeitana kriviti za to. Koliko god da ima utjecaja na nas. Kad je šeitan od nas daleko? Allah nam je kroz Kur'an dao smjernicu. Kaže u jednom ajetu Allah Dželešanuhu, opisujući šeitanovo obećanje gospodaru, odnosno ljudima. Kaže, ja ću prilaziti ljudima. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Kaže, Allah, pusti me do sudnjeg dana. Prilazit ću im sprijeda, sa zada, s desne i sa lijeve strane. Nije spomenuo da će prilaziti od ozgu i nije spomenuo da će prilaziti od ozdu. Kaže, ulema, to je zato što prema gore je dova, odnosno objava dolazi od ozgu. I kad ti je veza sa objavom jaka, ne može ti šeita ništa. A prema dolje je šta? Sežda. Padaš Allahu na seždu. Kad ti je namaz jak i veza sa Allahom ispravna, ne može ti šeita nauditi. Pa kako onda uspjeva da naudi? Kažu učenjaci da, znači, prilazit ću im sprijeda, strašit ću i za njihovu budućnost. Nemojte da se bojite i nemojte da strah za nafakom bude veći od straha onoga koji je Er-Rezak, Allah Dželešanu. Ne može tvoj strah da ćeš imati opskrbu nafaku biti veći od straha da budeš, ne daj Bože, neposlušan opskrbitelju. A koliko ljudi danas znate takvih? Zašto? Jer ih je šeitan uzeo pod svoje. Šta znači, napadaću ih sa zada, podsjećaću ih na prošlost. A ti si uradio to i to, a ti znaš šta si radila, ma znaš ti kakva si bila, znaš šta si sve radio i radila. I ti sad u džamiju došao, i ti mahramu stavila, i ti sad klanjaš namaz. To je njegova zamka. Ali kad znanje imaš, kad se odgajaš na hadisima Rasulullah, onda ti je lako da prevaziđeš tu prepreku. I znaš da se Allah više raduje pokajanju roba svoga nego što se raduje majka kad izgubi dijete pa ga nađi. A znamo kako majka dijete svoje voli. I onda odagnaš tu spletku i tu primisao. Kako će prilaziti sa desne strane, ističe tvoje vrline. Ti znaš ovo, bolji si od ostali, ti si najbolji ovdje, uzdigni se, smatraj se boljim, uzoholi se. Ide na kartu toga da te preko tvojih vrlina učini boljim od ostalih. I šta znači, prilazit će sa lijeve strane, kaže ulema, da će im prilaziti preko njihovih mahana. Pa će biti stidni, da neće biti proaktivni, da će se udaljavati, da neće biti korisni. Ja to ne mogu, ja to ne znam, ja nemam mogućnost, ja nemam sposobnost. I onda dobiješ beskorisnog člana društva i zajednice. Pazite, braću i sestre, borba koja traji je borba između dobra i zla do sudnjeg dana. Neće prestati. Bitno je samo da ti budeš na pravoj strani. E zato dolaziš ovdje, da se odgojiš na pravim vrijednostima. Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je potreba, braćo i sestre, da nas nauči kako da kročimo tim putem. Imate ljude danas koji smatraju da je vrijednost u stvarima koje imaju. Upoznao sam ljude kojima je glavna tema kad se upoznaš, jel ti markirana odjeća, jel ti markirana obuća, jel ti zadnji model telefona, gdje radiš i kakva ti je plata, koja ti je pozicija. Nisu to haram stvari, daleko od toga. Ali on je opterećen sa ti, braću i sestre. Ako nije markirana tvoja majica, tvoja košlja, neće da te gleda. I on smatra da on vrijedi zato što materijalno ima. Zapamte, braću i sestre, onaj koga materijalne stvari uzdižu i smatra se da je zbog toga vrijedan, te su stvari Allaha mi bolje od njega. Ti si vrijedan zbog vrijednosti koje u sebi nosiš. I imaj ti, i posjeduj ti, budi uspješan i dunjalučki, ali ne smatraj da vrijediš zbog tog materijalnog, nego da vrijediš zbog svojih osobina i vrlina. E tome nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio. Svakom je insanu dao do znanja da vrijedi onoliko koliko vrijede njegove vrline. Ja vas zaista molim, evo, u mjesecu
koji je pred nama, mjesec Rebiul Evvel, rođenje poslanika alejhi salatu vesselam, da se u nama rodi ova želja, ova čežnja, da mi radimo, privređujemo, da budemo dostojanstveni, neovisni, ali da zaista materijalno stavimo pod noge. Da u tome ne vidiš svoju vrijednost, da svoju vrijednost vidiš u svojim vrlinama, u tome koliko pomažeš, koliko otvaraš drugima, koliko olakšavaš, koliko nastojiš da budeš koristan, koliko radiš hajli projekte za sebe, za druge oko sebe, za zajednicu svoju. Ako to naučimo od poslanika, sallallahu alaihi wasallam, vjerujte, braću i sestre, da onda smisao ima ovaj naš dolazak ovdje. Ali ne naučimo li to, a sve ostane na tome da lijepe priče o Resulullahu volimo. A nama i dalje materijalno je važnije nego ono što je istinski bitno, to su vrijednosti. Imamo strašan problem. Molim Allah da nas na tom putu pomogne i da ako Bog da bude zadovoljan sa nama kad se sa njim sretnemo. Da proučimo Fatihu i dovu imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitao i dalila ta'ala. Došli smo do poglavlja koje glasi bab wada'il ekefi ala rukbil fir ruku'aj. Stavljanje dlanova na koljena prilikom odlaska na ruku. Pa kaže imam Buharija, wa qala Abu Humayd fi ashabihi amkana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yadayhi min rukbatayhi. Abu Humayd je pred svojim prijateljima, drugovima izjavio, vjerovjesnik sallallahu alayhi wa sallam stavljao je svoje ruke na svoja koljena misleći kad je bio na ruku. Hadis je 790 i glasi ovako. Hadethana Ebu Walid, kale hadethana Šu'be an Ebi Ja'fur, kale sami'tu Mus'ab ibn Sa'd, jekul. Pričao nam je Ebu Wahid, njemu Ebu Šu'be, prenoseći od Ebu Ja'fura, koji je rekao da je čuo Mus'aba ibn Sa'da, koji kaže. Sallaytu ila dženbi Ebi. Klanjao sam pored svoga oca. I ovo je važno, braćo i sestre. Koliko puta sam vidio, i to je dobro, alhamdulillah, da imate, recimo, roditelje, znam, ne dolazi u džamiju, nije im namaz blizak, ali pošalje dijete u mektebu. To je, alhamdulillah, znak da u njem ima iskrenosti, da je svjestan, hoću da sačuvam svoje dijete od izazova modernog vremena. Ali znajte, braćo i sestre, da je jedan od razloga zašto djeca neće na namaz sa svojih 7, 8, 10, 15 godina, zato što nije vidio svoga oca, svoga babu i svoju majku na namazu redovno. Jedan od razloga što dijete neće da uzme mushaf u svoje ruke, zato što nije vidio od malih nogu svojih, svoga oca i svoju majku, da uzme mushaf u svoje ruke. Jedan od razloga što dijete neće da pomogne svome kolegi u školi, što neće da udijeli, zato što nije vidio oca i majku da mu dadne pola marke, marku, baci sine, odnesi tamo, pomozi nekome. Djeca su ta koja najviše kroz primjer i kroz djelo uči. I kaže, klanjao sam pored svoga oca, odgajao svoga sina. Klanjao sam pored svoga oca, fatabaqtu bayna kaffayya thumma wada'tuha bayna fakhidayya. Kaže, pa sam stavio svoje dlanove ovako. Spojio sam svoje dlanove, a onda sam ih stavio na namazu na svoja stegna. Dakle, to je ovaj, naravno, dio iznad naših koljena. Stavio sam na svoja stegna. Klanjajući tako, kad je išao na ruku, dakle, spojio svoje dlanove i stavio iznad koljena na svoja stegna. I kaže, fenehani ebi, pa mi je to otac svoj zabranio. Wa kale, pa je rekao, kunna nef'aluhu fenuhina anu, wa umirna en neda'a ejdina ale rukabi. Kaže, otac mi je to zabranio i onda mi je rekao, tako smo mi radili, jesmo, neka smo radili tako. Pa nam je to zabranjeno i naređeno da ruke stavljamo na koljena. Hadis ovdje završava. I zato, braću i sestre, ima neki hadisa koji govori da su nekada sahabi stavljali svoje ruke prilikom rukua iznad koljena, ali su derogirani. Dakle, kasnija praksa poslanika, alejhi salatu vesselam, jeste da ruke prilikom odlaska na ruku idu na koljena. Na način da se sa ovim prstom, sa prstom i sa malim prstom nekako obuhvate koljena, a ostala tri prsta da budu usmjerena prema zemlji, odnosno prema tlu, i da se na lijep način obuhvate naša koljena. I to je ono što je sunnet poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I ovdje hadis završava. I ovo je lahka lekcija, ovo je lahko promijeniti. Ali gledajte, nekoliko stvari koje ovdje hoću da kažem. Prije svega, zašto je bitno da znanje stiče u subhanu? Kad znaš, kad imaš znanje, ne može niko s tobom da manipuliši. S kojim ljudima se manipuliše? Sa ljudima koji nemaju znanje. Kad nemaš informaciju, kad ne znaš, onda si ti predmet za manipulaciju. I zato ulema kaže, Allah uzdiže preko znanja i preko djelovanja. Jer tefi Allahu
Jerfe'u Allahu bile ilmi vel amel. Allah uzdiže preko znanja i preko djelovanja. Kad znaš i primjenjuš. Evo, naučili smo i dakle, ruke idu na koljena. A gledajte, interesant u arapskom jeziku da spomenim vezano za ovo. A ilm dolazi korijenski ayn, lam i min, alime. A ilm dolazi od tog glagola. A ilm, ta riječ, znanje. Amel isti ima, iste harfove ima, samo drugačiji raspored. A ilm, znanje. Amel, rad, djelovanje, primjenjivanje. Obrnite još slova. Znate koji glagol u arapskom još možete dobiti? Lema'a. Odatle dolazi ime lamija. Znate koje je to? Koje šta ima značenje? Lema'a, blještati, sijati. Pa subhanla, kažu neki jezičari, kada imaš znanje i radiš po njemu, neminovno je da svijetliš. Hoćeš svjetlo, nauči i primijeni. Dovoljno ti. Kad bi te pitao neko kako da živi život, hoće savjet nekom da da. Primjenjuj ono što znaš. Uči i ono što naučiš, primjenjuj. Bićeš sretan na ovom, na budućem svijetu. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija, braćo i sestre, pogledajte kako ovaj otac, subhanallah, kako on odgaja i ispravlja svoga sina. Nije ga pustio, vidio da radi pogrešno i nije ga pustio da radi tako. Koliko sam puta bio sa ljudima, otac i sin je tu, majka i kćerka, i opsuje dijete na glas. I otac i majka se smiju, ha ha. Vidiš kaže šta zna. Jesi mu rekao, kaže. Pa naravno da će izrastu delikventa sutra. Da će on govoriti djevojčicama ružne riječi, da će svojim drugarima udarati po ušima ako bude bio fizički spreman. Zašto? Zato što mu niko nije rekao, sine, to nije u redu. To je neispravno. Ne možeš tako postupati. Moraš ga ispraviti. Pa gledajte, kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, sa 7 godina naređujte im namaz, a sa 10, ako treba, udarite, odnosno natjerajte ih. U smislu, natjerajte ih fizički da obave namaz. Jel vi mislite da ovo stvarno znači treba udarati djecu da klanjaju namaz? Znate šta ovo znači? Od 7. do 10. godine su 3 godine života. To je 1000 dana, to je 5000 namaza. Da mu je za svaki 2 puta rekao, sine, hajde klanjaj. Pa to bi postao njegov način života. 10.000 puta mušlo, hajde klanjaj, hajde klanjaj. Pusti način života. Roditelji, usmjeravajte svoju djecu. Ako ih ti ne odgojiš, odgojit će ga ulica. Odgojit će ga internet, odgojit će ga društvo, odgojit će ga loš prijatelj. Neko će ga odgojit, uzet će ga neko pod svoje. Ako se mi ne uložimo u omladinu, ako se vi ne uložite u svoje prijatelje da dođu ovdje, uložit će se raznorazna udruženja koja promoviraju slobodne, zdrave, životne stilove. Gdje može muškarac s muškarcem da bude blizak ili djevojka s djevojkom. Neko radi na tome, braćo i sestre. Ljudi ulažu novac u te stvari, promovišu takve gluposti. Neko se ulaže u to. A ti i ja imamo najljepši način života. I ne želimo da to živimo sa ponosom, da promovišemo. E odakle to kreće? To kreće od ovog osjećaja. Kad vidiš da je neko pogriješio, skloniš ga sa strane na lijep način, kaže, da te pogriješio si. To nije u redu. Nije to ispravno tako. Pa sjećam se, možda sam vam nekad pričao. Znam tačno, nažalost, žao mi je, znam ženu. Žena koja u džamiju dolazi. Ja kažem, sin ti je tamo 15-16 godina, bilo ima nekoliko godina tamo. Sin ti je u lošem društvu, ne radi baš lijepe stvari. Hajde, molim te, skrenim u pažnju, ti si majka njegova. Može na svašta da naleti, možda bude tu i droge i harama i svega. Skrenim u pažnju, subhanallah. Znate šta kaže, subhanallah? I da, danas me bole te riječi. Ma kaže, šta me briga, nek radi šta hoće, samo nek mi dijete ne donosi pred vrata. Jel razumijete šta znači kad te odgaja hadis poslanika, sallallahu alaihi sallam? Lahko ćemo naučiti, ruke idu na koljena, u redu, završeno. A šta učimo dalje iz hadisa? Da svaku grešku svoga djeteta moraš da ispraviš. I da je to proces, da će se to ponavljati. I da moraš biti ustrajan na putu dobra. I ne samo djeteta, nego onoga s kim si zadužen. Poslodava sa svojim radnikom, muž sa svojom suprugom, supruga svoga muža, kolega svoga kolegu, ako želimo dobro jedni drugima. I kad napravimo ambijent, iskreiramo ambijent u kojem je savjetovati, na lijep način kritikovati, na lijep način. Šta znači na lijep način? Ne raditi to javno, raditi sa ciljem da se ta osoba popravi, a ne da se ponizi. I prije svega pohvaliti tu osobu, onda joj dati kritiku. To je ispravna kritika. Ne radiš javno. Sloniš je po strani i radiš to zato što želiš dobro, želiš da se popravi. I najvažnije, istakneš vrline te osobi, kažeš, vidi, ti radiš ovo super.
ovo ti je odlično, ali te samo još ovo. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem, taj naš učitelj, vidi jednog od ashaba i kaže, divan li je ashab Abdullah, još samo kad bi klanio noćni namaz. Divan je Abdullah, još samo kad bi noćni namaz klanio. Kaže Abdullah subhanallah, nikad više nakon toga mi noćni namaz nije prošao. E ove vrijednosti učite da Resulullah, ako ti je stalo da iskreno mijenjaš stanje, ne razmišljaj o tome samo šta si rekao, nego način na koji si to uradio. Kako ovaj babo svoga sina na lijep način ispravljao. Sine, to je bilo tako, radili smo tako, nisi ti pogriješio, ali nisi znao, hajde sad uradi ovako. Subhanallah. I zato, braćo i sestre, mijenjati društvo oko nas, izazov kojeg mi imamo, nemojte da budemo od ljudi koji hoće da vidi rezultat. Nemojte da tražimo rezultate, nego uvijek preispituj svoj način pozivanja ljudima. Allah dželešanu za poslanike neke kazao, uema amene ma'ahu illa qalil. Uz njega je samo malo vjerovalo. Kaže se u predajama, doći će poslanici, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad dođe sa bajrakom, iza njega će biti milioni, milioni članova pripadnika njegovog umeta. Ali kaže, bit će poslanika, sa njim će, kaže, doći samo nekoliko ljudi. Bit će poslanika, sa njim će biti dvojica. Bit će poslanika, sa njim nema niko. Allah zadovolja sa njim. Jer nemoj voditi računa rezultatu, nego razmišljaj o tome kako si ti metodološki uradio stvari. Pa može Allah dati, možeš sve najbolje da uradiš. Pa da te Allah iskuša kao što je Nuh alejhi selam iskušao i dijete ne sluša. Ne ide pravi putem. Ali je Nuh uvijek postavljao pitanje šta ja da uradim, kako ja da postupim. Nažalost, mi smo i ovo zanemarili. Allah da, upućuje gospodar, ali uradi sve što je do tebe. I zato, braćo i sestre, evo, iz ovog hadisa da naučimo ovu smjernicu, na lijep način ukazivati, usmjeravati, poučavati. Ispravite odmah kad vidite nekoga. Ispravite odmah. Kad vidite da neko nešto radi, ali na lijep način, u samoći, fino, popravljamo jedni drugi. Znak da si iskren. I samo kad bi to zapamtio, dovoljno ti je. Znak da si iskren u svojoj vjeri. Da ti je draži, da ti neko uputi kritiku na lijep način. Kritiku koja te popravlja. Nego da ti izrekne hvalospjev koji nisi zaslužio. Znak iskrenosti. A koliko puta mi nešto ne vidimo, pravac se najbolje vidi sa strane. Zato, braćo i sestre, nekad ćeš možda imati u životu neko, misliš, mrzite neko, progonite neko, pravite neke probleme. A u stvari je možda Allah tog insana poslao da tebe legendom učini. Da promijeni čitav tvoj život. Znam slučaj jednog insana, baba, stolar, subhanu. I radi u jednoj firmi i otjera ga čovjek iz firme. I on na njega drvlje i kamenje i proklinje ga i šta, kako, sad. I malo pomalo čovjek se morao snalaziti, postane čovjek sam svoj majstor, privatnik. I Allah ga oslobodio dunjaluka, da mu više nikad nije trebao, Allah mu otvori dunjaluk preko toga. I kaže, ome su manalo, da sam ja znao da će ovo ovako biti. Ja bi prije 20 godina na njem došao i rekao, de me istira iz firme. Zato da znaš šta će biti, zato vjeruj Allahu dželešanu. Ali bitno da mi na lijep način jedni prema drugima postupamo. I braću i sestri, još završću s jednom predajom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem vezano za ovaj hadis za koljena nešto. Jedne prilike Zejd ibn Sabit, pisar Muhammed alejhi salatu ve selam. Pisar njegov, kaže, sjedio sam pored njega, blizu smo bili jedan pored drugog i njegova su se koljena naslanjala na moja koljena. Evo, koljena spominjemo u hadisu. I kaže, u tom trenutku počeo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da prima objavu. Da prima objavu. I počela su da težaju, da postaju teška njegova koljena. I kako je njegova koljena su dobila na težini, to je pravilo pritisak i na moje tijelo, na moja koljena. Ja sam, kaže, Allaha mi mislio da će koljena da mi puknu. Od težine riječi koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio. Nema insana danas koji ne želi da ima društvenu težinu, da kad dođe na radno mjesto da ga uvažavaju, kad dođe među rodbinu da ga uvažavaju, kad dođe među prijatelje da ga uvažavaju, to zove društvena težina. Iz ovoga hadisa praktično, koji je put za to? Da budeš u vezi sa Allahom dželešanom, da budeš u vezi sa objavom. Što si više u vezi sa objavom, što si više u vezi sa Allahom, tvoja društvena težina neminovno će bivati veća. Kaže se u Kur'anu Kerimu na samo dvije stvari da je teško. Kaže Allah Đelšanu za svoj govor. Inna se nulqi alejke qawlen thaqila. Mi ćemo ti davati težak govor.
I na drugom mjestu Allah opisuje sudnji dan kao jeumen thekila, težak dan. Šta mislite, ili ima to neku poveznicu? Kur'an je težak govor i sudnji dan je težak dan. Kažu ulema da onoliko koliko se na dunjalku insan ojača i učini teškim pod navodnim znacima sa Kur'anom, toliko će mu Allah olakšati sutra teški dan. Kur'an je težak zato što ima velika jaka značenja. Kur'an je težak u smislu svoje objave, kao što vidimo Rasulullahu, otežavalo mu je to. I Kur'an je težak u smislu nagrade koja dolazi ako primjenjuješ to. I zato, braćo i sestre, nemojte, molim vas, da budemo od ljudi. Evo iz ovoga hadisa. Kad ideš na ruku, ti si u stanju pokornosti Allahu. Nemojte, molim vas, da budemo od ljudi koji žele težinu, uvažavanje, dostojanstvo kod ljudi, kod Allaha prije svega i kod ljudi, sa bilo čim, nego sa vezom sa Allahom. Nemojte da budemo takvi ljudi. Nemojte da budemo ljudi koji nastoje da svojim isticanjem, pokazivanjem, markiranom odjećom, dunjalukom, hoćemo položaj kod Allaha i kod ljudi. Budi od ljudi koji se veže za Allaha, za njegov govor, da ga primijeni u životu, pa ćeš vidjeti kako ti gospodar daje i društvenu težinu, ako boda i mizan, vaga, tvojih dobrih djela će biti teška na danu, kada ni metak, ni sinovi neće koristiti. Molim Allah da nas na ovom putu pomogne, da ako boda bude zadovoljno sa nama i da nas počasti društvom poslanika, sallallahu alaihi sallam, na sudnjem danu. Euzu billahi mine šeitanir rađim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas da činimo djela koja će nas do dženneta odvesti. Allahu, nemoj da činimo djela koja nas mogu do džehennema odvesti. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo da budemo od iskrenih robova tvojih. Allahu, neka la ilaha illallah stane u srcima našim. Allahu, daj da sa dunjalka odemo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, počasti nas da čuvamo naše namaze. Allahu, neka nas naši namazi odgajaju. Gospodar, podari nam snage u borbi sa našim strastima. Gospodar, zaštiti nas od našega šeitana. Gospodar, pomozi nas na putu dobra. Allahu, daj da radimo djela koja ti voliš. Daj da volimo one koje ti voliš i približi nas svemu onome što će nas do tvoje ljubavi dovesti. Gospodar, daj da dunjaluk imamo u rukama, ali neka ne bude u srcima našim. Allahu, počasti nas da se uzdižemo znanjem i djelima, a nemoj da se uzdižemo dunjalukom i stvarima. Allahu, počasti nas da budemo od onih s kojima će biti zadovoljan sudnjemu danu. Allahu, daj da budemo dio rješenja, ne dio problema. Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji popravljaju stanje u našoj zajednici. Gospodar, pomozi nas da budemo od onih koji na lijep način ukazuju ljudima oko sebe na dobro. Allahu, daj da budemo ključevi dobra, nemoj da budemo ključevi zla. Allahu, daj da budemo katanci zla. Gospodar, počasti nas da kad naiđemo na blagodati da tebi zahvalni budemo. Allahu, kada naiđemo na iskušenje da se tebi u iskušenju vraćamo. Allahu, počasti nas da se u kući našoj tebi na seždu pada, da nam Kur'an i Kerim uputa i smjernica bude, da Kur'an bude proljeće srca naših. Allahu, ko je bolestan, ti mu zdravlje podari, ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko ima neki belaj, neko iskušenje, ti mu olakša izlaz podari. Gospodar, onaj ko žudi da nađe hajrli bračnog druga, ti mu pomozi da nađe hajrli bračnog druga. Allahu, sačuvaj našu omladinu na pravome putu. Neka nam u našem srcu ništa ne bude veće i preče od imena tvoga. Gospodar, pomozi nas na dobru, ujedini nas na dobru. Olakšaj nam, gospodar, pomozi umet Muhammed alejhi selam i daj da budemo ponos i dika Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na sudnjemu danu kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.